kako čoveku dolazi carstvo Božje u ovom životu. Kada posumnjaš u istinitost bilo koje ličnosti ili događaja opisanog u Svetom pismu, seti se da je svo pismo Bogu nadahnuto, kao što govori apostol u 2. Timotejevoj 3.16. Prema tome, ono je istinito i u njemu nema izmišljenih ličnosti, basni i priča. U njemu ima priča, ali u smislu prenosnog pričanja, s obzirom da svako vidi da je reč o prenosnom govoru. Sva reč Božja jeste jedinstvena, celovita i nedeljivo istinita. Ukoliko smatraš za laž bilo šta što je u njemu rečeno, to jest neku izreku ili reč, ti ćeš pogrešiti protiv istine svega Svetoga pisma. A prva i početna istina njegova jeste sam Bog, govori Gospod ovako: Ja sam istina, Sveto Evanđelje po Jovanu 14.6. Reč tvoja jeste istina, govori Isus Hristos Bogu Ocu. Dakle, sve Sveto pismo smatraj za istinito. Sve što ono govori beše ili biva. Nemoj se podavati mračnim i zlobnim raspoloženjima srca protiv bližnjega, već vladaj njima i iskorenjuj ih silom vere pri svetlosti zdravoga razuma. Na taj način ćeš biti dobrodušan, jer hodih u nezlobivosti mojoj, psalam 25. Takva se raspoloženja često pojavljuju u dubini srca. Onaj koji nije naučio da vlada nad njima, često će biti mračan, zamišljen i težak i sebi i drugima. Kada ona naiđu, prisili sebe na duševno raspoloženje veselosti i nevine šale, te će se kao dim razvejati. Eto iskustva. U našoj grehom povređenoj prirodi postoji čudna i divlja pojava da ponekad mrzimo one kojima činimo dobro i da im zbog svog dobročinstva plaćamo neraspoloženjem. O, kako je skučno i oskudno u ljubavi i milosti srce naše! Kako je ono samoljubivo! Neprijatelj nam se silno podsmeva. On hoće da uništi plodove naših dobrih dela. Ti, međutim, sve više voli onoga kome više činiš dobro, znajući da onaj ko od tebe prima milost služi kao zalog i tvog pomilovanja kod Boga. Kada molimo Gospoda ili Prečistu Majku Božiju ili anđele ili svetitelje, mi treba da imamo veru kakvu je imao kapernaumski kapetan, Sveto Evanđelje po Luki 7.6. On je znao da njega slušaju njegovi vojnici i izvršavaju njegove zapovesti. On je verovao da će se utoliko pre njegova molba ispuniti svemogućom rečju sve dobrog Gospoda. Kada su stvorenja svojom ograničenom silom izvršavala ono što je kod njih tražio, neće li sam vladika svojom svemogućom silom ispuniti molbe slugu svojih koji mu se sa verom i nadom obraćaju? Neće li ispuniti naše molbe koje sa verom, nadom i ljubavlju prinosimo i verne i silne blagodaću i zastupništvom kod Boga sluge njegove, to jest Prečista Majka Božja, anđeli i sveti ljudi? Zaista i ja verujem sa kapetanom da ću biti uslišen ukoliko se budem molio kako treba i za ono što je neophodno nekom
svetitelju. Naime, bit će dovoljno da kažem ovako: daj mi to i daće mi. Dođi mi u pomoć i doći će. Učini mi to i učinit će. Eto kako jednostavnu i silnu veru treba imati. Svaka lažna misao u samoj sebi nosi dokaz svoje laži. Dokaz je njena smrtnost za srce. Telesno mudrovanje je smrt. Isto tako, svaka istinita misao u samoj sebi sadrži dokaz svoje istinitosti. Dokaz je njena životvornost za srce, ovako. Duhovno mudrovanje je život i mir, Rimljanima 8.6, tako govori apostol. A i tebi samoj probošće mač dušu da se otkriju pomisli mnogih srca. Sveto evanđelje po Luki 2.35. Sa Majkom Božijom se desilo rečeno u svoj sili reči. Dešava se ono i sa drugim ljudima, dobrim i bogobojažljivim, i njihovo srce probada oružje da bi se otkrile misli srca ljudi koji su u dodiru sa njima. Gospod ih naime ponekad postavlja u odnos prema zlim ljudima koji u svojim dušama skrivaju mnoštvo neispoljenog zla. Tada ga oni ispoljavaju, to jest njihova usta počinju da govore, te se i nevoljno otkriva obilje unutrašnjeg zla. I zlo, kao neki nečisti potok, ili kao čitava reka, teče iz usta njihovih. Oni počinju da čine dela nedostojna ljudskog imena. Tada ljudi poznaju kakvi su oni bili u sebi, premda su ih ranije smatrali umnim, obrazovanim i poštovanim. Da dođe carstvo tvoje, Sveto evanđelje po Mateju 6.10, to jest carstvo života, s obzirom da se sada produžava carstvo smrti većim delom pod vlašću onoga koji ima vlast smrti, to jest đavola. Kako čoveku dolazi carstvo Božije u ovom životu? Kroz srdačno pokajanje. Pokajte se jer se približilo carstvo nebesko. Matej 3.2. Neka nečastevi ostavi svoje rasuđivanje, srebroljubivi svoje srebroljublje, obmanjivač svoje obmanjivanje, pijanca svoje opijanje, stomakougodnik svoje stomakougađanje, bludnik svoj blud, gordi svoju gordost, sujetni svoju sujetu, zavidljivi i nenasiti svoju zavidljivost i nenasitost, netrpeljivi i roptač svoju netrpeljivost i roptanje, i neka se svi nauče delima hrišćanske ljubavi, a naročito neka se nauče slabosti slabih nositi. Rimljanima 5.1. Spoljašnja molitva se često izvršava na račun unutrašnje, a unutrašnja na račun spoljašnje. Ukoliko se naime molim ustima ili čitam, mnoge reči mi ne padaju na srce i ja sam dvoličan ili se pretvaram. Ja ustima izgovaram jedno, a na srcu je drugo, to jest usta govore istinu, a raspoloženje srca nije saglasno sa rečima molitve. Ukoliko se pak molim u sebi, to jest srcem, ne obraćajući pažnju na izgovaranje reči, ja se usredsređujem na sadržaj, na njegovu silu. Ja srce postepeno učim istini i ulazim u raspoloženje duha kojim su napisane molitvene reči.
Na taj način se postepeno učim da se molim duhom i istinom po rečima večne istine, ovako, koji mu se klanjaju u duhu i istini, treba da se klanjaju. Sveto Evanđelje po Jovanu 4.24. Kada se moli spoljašnje, naglas, čoveku nije svakda moguće da sledi za svim pokretima srca koji su suviše brzi. Stoga je neophodno da se lati izgovora, to je spoljašnje forme reči. Mnogi crkveni služitelji koji brzo čitaju obrazuju potpuno lažnu molitvu, to jest u ustima oni kao da se mole i po svemu izgledaju kao pobožni, dok im srce u stvari spava i ne zna šta usta govore. Rečeno proizilazi iz činjenice da žure i ne razmišljaju srcem o onome što govore. Mi treba da se molimo za njih kao što se oni mole za nas. Mi treba da se molimo da im reči dopru do srca njihovog i da odišu njegovom toplinom. Oni se za nas mole rečima svetih ljudi, a mi ćemo se moliti za njih. Mi grešimo pomislima, rečima i delima. Da bismo postali čist obraz presvete Trojice, mi treba da se staramo za svetost svojih pomisli, reči i dela. Misao u Bogu odgovara Ocu, reči Sinu, a dela Svetome Duhu, Sveizvršitelju. Gresi pomislima kod hrišćana nisu malovažne stvari, jer sve naše ugađanje Bogu po svedučenju svetoga Makarija Egipatskog sastoji se u pomislima. Pomisli su naime načelo od koga proizilaze reči ili daju blagodat slušaocima ili postaju gnjile i služe na sablazen drugima, i to kvareći njihove misli i srca. Dela su još uticajnija, s obzirom da primjeri silnije od svega deluju na ljude, navodeći ih na podražavanje. Gospod tvoj je ljubav, to jest voli ga i u njemu voli sve ljude kao njegovu decu u Hristu. Gospod tvoj je oganj, nemoj biti hladan srcem, već gori verom i ljubavlju. Gospod tvoj je svetlost, nemoj hodati po tami i nemoj činiti ništa u tami razuma, bez rasuđivanja i razumevanja ili bez vere. Gospod tvoj je Bog milosti i štedrosti, i ti za bližnje budi izbor milosti i štedrosti. Ukoliko budeš takav, dobit ćeš spasenje i večnu slavu. Onaj ko sa žurbom, bez srdačnog razumevanja i saosećanja, čita molitve, to jest savladan svojim lenjim i dremljivim telom, on u stvari ne služi Bogu, nego svome telu i samoljublju. On se Gospodu ruga svojom nepažnjom i ravnodušnošću srca svoga na molitvi. Jer Bog je duh i koji mu se klanjaju u duhu i istini, treba da se klanjaju. Sveto Evanđelje po Jovanu 4.24, to jest bez licemerja. Ma koliko da ti je lenjo i raslabljeno telo, i ma koliko te savlađivao san, ti pobedi sebe. Radi Boga, nemoj štediti sebe. Odreci se sebe i neka tvoj dar Gospodu bude savršen. Daj Bogu srce svoje.
Nebesa kazuju slavu Božju, delo ruku njegovih javlja svod nebeski. Dan danu govori reč i noć noći objavljuje znanje. Psalam 18. Nemo, ali očigledno, saopštenje neba o stvaranju od strane svemogućega došlo je i do nas. I nema jezika ili narečja kome ne bi bilo shvatljivo to saopštenje. Sada pak, to jest od vremena ovaploćenja Sina Božijeg, svu slavu Božju, slavu njegove ljubavi prema rodu čovečijem, kao i slavu stvaranja, propoveda Evanđelje i Sveta crkva, glasovi propovednika Evanđelja, sabrštelja tajni i molitava, to jest pastira, čitača i pojaca i zvuci zvona. Naravno, ne isključuje se ni propoved neba sa njegovim svetilima. Međutim, propoved živim glasom je življa, jasnija i upečatljivija. Slavu Gospodnju razglašuje i sva zemlja i sve postojeće na njoj. Ni na kakvom poslu, bilo domaćem, bilo službenom, nemojte zaboravljati da je sila vaša, svetlost vaša i uspeh vaš Hristos i njegov krst. Stoga, pre početka posla, nemojte propustiti da zavapite Gospodu ovako: Isuse, pomozi mi. Isuse, prosveti me. Na taj način će se podržavati i podgrevati u srcu vašem živa vera i nada u Hrista, jer njegova je sila i slava u vekove vekova. Hrišćanine, pazi da ne zaboraviš ili da ikada izgubiš srdačnu veru u onoga koje je nevidljivi život tvoj, mir tvoj, svetlost tvoja, sila tvoja i disanje tvoje, to jest u Isusa Hrista. Nemoj verovati srcu svome kada ogrubi, pomrači se, postane neverno i ohladi se od hrane i pića i od svetske rasijanosti ili najzad od življenja jedino umom, a ne srcem, to jest od upražnjavanja uma i zanemarivanja srca, pri čemu kao da se povećava i ukrašava mreža, a sam lovac ostavlja u bedi i siromaštvu, jer srce predstavlja lovca ili ribara, a rasuđivanje ribarevu mrežu. Pri pokoju, širini i naslađivanju, telo naše oživljuje sa svim svojim strastima i sklonostima. Kada je pak u teskobi, zlopaćenju i muci, ono zamire sa svima svojim strastima. Eto zašto mudrost i dobrota Oca Nebeskog našu dušu i telo podvrgava teškim nevoljama i bolestima. Stoga treba ne samo da srdačno podnosimo nevolje i bolesti, nego i da im se radujemo više nego li stanju duševnog mira, širine i telesnog zdravlja. Jer duhovno stanje čoveka koji se ne podvrgava duševnim nevoljama ili telesnim bolestima nesumnjivo je rđavo, narošto pri obilju zemaljskih dobara. Njegovo srce na neprimetan način u sebi razmnožava
sve vidove greha i strasti i podvrgava se duhovnoj smrti. Sjećaj se da je Gospod u svakom hrišćaninu. Ima i svakda veliko uvažavanje prema bližnjem koji ti prilazi s obzirom da je u njemu Gospod koji često kroz njega projavljuje svoju volju. Jer Bog je onaj koji čini u vama i da hoćete i da govorite po njegovom blagovoljenju. Filipljanima 2.13. Nemoj ništa žaliti za brata kao ni za Gospoda utoliko pre što ne znaš u kome dolazi Gospod da te posjeti. Prema svima budi nepristrasan i za sve dobar, iskren i srdačan. Pamti da i kroz neverne Gospod ponekad govori. On ponekad oraspoložuje njihova srca prema nama, kao što se desilo u Egiptu sa tamničnim stražarem, čije je srce Gospod oraspoložio prema Josifu. Postanje 39.21. Spokojstvo moga srca je u gornjem i duhovnom, a ne u donjem i tvarnom. Podari mi, Gospode, da stalno mudrujem o gornjem i da potpuno odbacim mudrovanje o donjem. Nadam se na dobrotu tvoju. Podigoh oči moje na planine, odakle će doći pomoć moja. Psalam 120. Ljudska reč otkriva šta je u umu i u srcu čovjekovom. Ona otkriva nevidljivi vladalački i stvaralački um. Kroz reč koja otkriva um ili misao iz čovjeka izlazi dah. U nekoliko slično slovo Božije nam javlja Oca, to jest veliki um koji je sve stvorio. Kroz slovo večno ishodi i javlja se ljudima od Oca Duh Sveti, životvorni, koji je sila višnjega i sila višnjega osenit ćete, Sveto Evanđelje po Luki 1.35. Sada su razumljive reči spasiteljeve ove. Niko ne zna sina do Otac, niti Oca ko zna do sin, i ako sin hoće kome otkriti, Sveto Evanđelje po Mateju 11.27. Vidiš li to? Samo sin ljudima otkriva Oca, kao što naša reč otkriva našu misao koja je savršena u duši. Eto kako je tesno jedinstvo između Oca i Sina. I svakom licu je svojstvena vlasnost i tako reći svoje delo. Stoga Spasitelj govori učenicima ovo. Ako ja ne odem, utešitelj neće doći k vama, ako li odem, poslaću ga k vama. Sveto Evanđelje po Jovanu 16.7. Slava ti, Sine Boži, koji si nam otkrio tajnu presvete Trojice, Oca i Sina i Svetoga Duha. Reč tvoja je istina i sa svima i sa svakom pojedinačnom rečju tvojom mi živimo. One su nam sladost, mir i život, naročito reč o utešitelju. Krepi se nesumnjivom prizivanju duha utešitelja. On ti je vrlo poznat. Ti ga često prizivaš na svete darove. Na tvoju molitvu on ih neizostavno i neprestano uvek presuštastvljuje,
Ti si sam mnogo puta okusio od plodova njegovih božanskih dejstava. Sa najvećom opreznošću u svom glinenom sasudu, to jest u srcu, treba držati riznicu duha. Iz utrobe njegove poteći će reka vode žive. Sveto evanđelje po Ivanu 7.38. Treba da bdijemo nad svojim srcem, da budemo krotki, da se uzdržavamo od razdražljivosti i pokreta samoljublja, od privezanosti za zemlju i od prljavih telesnih pokreta. U suprotnom će nas neprocjenjiva riznica duha odmah ostaviti. Odjednom će iz srca iščeznuti mir i radost, osjećanje neobične anđelske i duhovne lakoće duše koja lebdi u slobodi srca i misli. Presahnuće i reke žive vode koje su tekle i obilno napajale brazde naše duše. Dušu će napuniti tuđi oganj koji mučiteljski žeže unutrašnjost, lišavajući je mira i radosti, ispunjavajući je osjećanjem bola i teskobe i postrekavajući je na razdražljivost i hulu. Toliko virno i oštro se u nama ocrtavaju i smenjuju carstvo Božije i carstvo neprijatelja, carstvo života i carstvo smrti. Hrišćanin, rečeno, vidi unutrašnjim očima i divi se Božjoj pravdi i svetosti. On se čudi i nedremljivosti neprijatelja koji svakda kao lav riče i traži koga da prozdere. Bog Otac je život, Bog Sin je život, Bog Duh Sveti je život, Sveta Trojica je život. Život je u imenu Oca i Sina i Svetoga Duha. Odbaciš li srcem Oca, odbacit ćeš život svoga srca. Odbaciš li Sina, odbacit ćeš svoj život. Odbaciš li Svetoga Duha, odbacit ćeš opet život svoj. Na taj način će se u tvome srcu sumnja odazvati smrću, bolom i mučnom teskobom, dok će Bog ostati Bog života u tri lica. Odbaciš li pak sumnju srca i svim srcem priznaš sva tri lica za Boga, za svoj život, život će ti opet ući u srce. Bog, kome se u Trojici klanjamo, u samom sebi je da i amin. 2. Korinćanima 1.20.